značaj pojedini... Znanje, vještine i iskustvo potrebni su u unapređenju nastavno-vaspitnog procesa. Slobomir P. univerzitet je prepoznao potrebu za stručnim usavršavanjem nastavnika kao jedan veoma važan i bitan element unapređivanja vaspitno-obrazovnog procesa. Republički pedagoški zavod i Slobomir P. univerzitet potpisali su protokol o saradnji sa ciljem organizovanja ovakvih edukacija i u narednom periodu i naravno stručnog usavršavanja nastavnika osnovnih i srednjih škola, ali istovremeno ovaj protokol obavezuje i Slobomir P. univerzitet i Republički pedagoški zavod da rade na razvoju i nastavnih planova i programa u osnovnim i srednjim školama. Program predavanja pratilo je preko 380 nastavnika iz osnovnog i srednjeg obrazovanja, sve u cilju dopune svoga znanja, koje će u godinama koje dolaze svakako proizvoditi kvalitetniji obrazovno-poslovni kadar. Super, odlično, dobro, korisno, da je moguće i češće i više. Najbolji, zaista sam pozitivno iznenađena, sve je proteklo super, od voditeljice seminara do čitave organizacije, sve pohvale organizatorima i vidjet ćemo se opet sigurno. Fino je bilo, sve smo razumjeli, nije bilo pretjerano teško, sve smo uradili što smo trebali da uradimo. Mislim da je osvježenje, da je ovako veličanstven skup, dobro organizovan. Bilo je interesantno da saslušamo, bilo je nekih novina koje smo mogli da saznamo, bilo je sve u svemu zanimljivo. Cilj je da i u budućnosti ovakvih seminara bude još više.